Bakir Izetbegović najveći je gubitnik. U koalicijskim dogovorima ostao je bez kabineta. Svi njegovi savjetnici postali su ministri. Pa će i on postati predsjednik SDA. A zbog ulaska Željka Komšića u vlast najviše će trpiti ugostiteljstvo. Jer ugostitelji odlučno prelaze u državne institucije. Istovremeno Dragan Čović se priprema za dolazak pape. Pa je zato na mjesto ministra pravde postavio profesora latinskog jezika. Habemus vlade. Dobroveče. U političkom magazinu Mreža gledajte. Sjedinjene Američke Države proširile listu sankcija i na članove porodice Nasera Keljmendija. Djeca nastavila očev narkobiznis. BH državljani u mreži međunarodnih perača novca. Panamski kanal za izvlačenje novca iz Azerbejdžana. Proceduralne greške ili smišljene pljačke. Misteriozni nestanci novca u Ministarstvu vanjskih poslova. Konjuh planinom. Zeleni u šumskom kriminalu. Američka administracija ne spava. Ne dozvoljava miran san ni nasljednicima nekrunisanih kraljeva balkanskog podzemlja. Naser Keljmendi je u pritvoru, ali njegov biznis nije zaustavljen. Iliđanska Casa Nostra. Davor Obrdalj, Mirela Mahmutović. Na osnovu međunarodne potjernice Naser Keljmendi uhapšen je 6. maja 2013. godine na Kosovu, no njegove poslove imao je ko da nastavi. Postupci Ministarstva financija usmjereni su na 4 djece Nasera Keljmendija, Besnik, Elvis, Donata, Liridon, zbog pružanja podrške aktivnostima Nasera Keljmendija u trgovini drogom ili djelovanja u njegovo ime. Sinovi Nasera Keljmendija su umješani u krupne međunarodne monetarne transfere miliona eura, koji se dovode u vezu sa nezakonitim aktivnostima. Američko ministarstvo financija je prije 10 dana označilo porodicu Keljmendi kao kriminalnu organizaciju koja je u periodu više od jedne decenije prodajom heroina, kokaina i ekstazija zaradila milione. Prljavi novac ubacivan je u legalne tokove putem 5 kompanija na Kosovu, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori koje su u vlasništvu Keljmendijevih. Casa Grande Export Import i Donata Company u Crnoj Gori, hoteli pod nazivom Casa Grande u Crnoj Gori i BiH te Donašel na Kosovu. Sve kompanije služe kao paravan za pranje novca od trgovine drogom, tvrde američke vlasti. Kao rezultat postupka, sva imovina unutar nadležnosti SAD-a koja pripada označenim kompanijama je zamrznuta, a osobama iz SAD-a se zabranjuju transakcije sa njima. A iza paravana su trenutno jedini članovi porodice Keljmendi koji su ostali na slobodi. Kćerka Nasera Keljmendija je Donata Keljmendi. Ovo je ona na sportskom terenu. No, sportom protiv droge ipak nije njen moto. Prema tvrdnjama Američkog ureda za kontrolu strane imovine, upravo ona zajedno sa svojom braćom Besnikom i Liridonom Keljmendijem održava aktivnim očeva preduzeća preko kojih vrše financijske transfere u njegovo ime. Prema podacima policijskih agencija naše zemlje, Donata Keljmendi preuzela je posao na području Crne Gore, uključujući rukovođenje hotelom Casa Grande u Ulcinju. Česte kontakte Donata ostvario je sa Branom Mićunovićem, koji je u Crnoj Gori bio sumnjičen za mnoga krivična djela, ali nikada i osuđen. Sigurnosne agencije dovode ga u vezu sa njenim ocem. Donata često boravi u Istanbulu, gdje također održava kontakte sa očevim saradnicima. Njen brat Besnik Keljmendi preuzeo je poslove sa cigaretama na ruti Ujedinjeni Arapski Emirati, Turska te turski dio Kipra. Besnik je pokrenuo i nekoliko firmi na području Kosova, Albanije i Mađarske. Inače, u optužnici kojom je 4. jula prošle godine Ured specijalnog tužioca Kosovo, njegovog oca Nasera Keljmendija, optužio za ubistvo Ramiza Delalića Čele te trgovinu drogom, spominje se između ostalih i Besnikova uloga u međunarodnoj trgovini drogom koja se proteže na ruti od Afganistana preko Turske do Europe. Prema izjavama zaštićenog svjedoka, transferi manje količine novca korišteni su da se potvrdi isporuka određenih količina narkotika iz Turske. U nastavku su navedeni konkretno dokumentirani manji iznosi u eurima koje je Western Unionom slao sin Nasera Keljmendija, Besnik Keljmendi iz Beči, osobi po imenu Mehmet Durak u Turskoj, tokom 2013. godine. Pripadnici Euleksa su prilikom pretresa imanja porodice Keljmendi u Peći na Kosovu decembra 2013. godine pronašli dokumentaciju o transakcijama 100.000 američkih dolara i eura.
Financijska analiza pokazuje i složenu mrežu novčanih transfera velikih sredstava između Dona Shell kompanije Nasera Kelmendija i njegovih sinova Liridona Kelmendija, Besnika Kelmendija i Elvisa Kelmendija u vezi sa mnogobrojnim automobilima, zemljištem i međunarodne transfere Autopoint u Njemačkoj, Autocenter Hilden Njemačka i Globo Financial u Austriji. Najmlađi sin najviše je putovao. U posljednje vrijeme policijske agencije zabilježe su kretanja Liridona Kelmendija u BiH, na Kosovu, u Mađarskoj, Austriji, Albaniji i drugim zemljama. U dokumentu piše i da je uključen u organizovanje mreže krijumčarenja droge na relaciji Albanija-Kosovo-Evropska unija. On je u optužnici specijalnog kosovskog tužilaštva označen kao menadžer distribucije droge u Srbiju i evropske zemlje, u pet tačaka optužnice obrazložena je njegova uloga u poslu sa drogom. Jedan od zaštićenih svedoka tvrdi da mu je lično Liridon od ljeta 2009. do oktobra 2012. godine prodavao od 1 do 4 kg heroina i ekstazija mjesečno. Iako je K3 imao samo ograničen kontakt s Naserom Kelmendijem lično, on je redovno komunicirao sa njegovim sinom Liridonom Kelmendijem, koji ga je snabdjevao različitim vrstama narkotika kroz duži vremenski period. Najstariji sin Elvis Kelmendi uhapšen je na Kosovu 22. septembra 2012. godine na osnovu Interpolove crvene potjernice. 14. maja 2013. osuđen je na 4 godine zatvora zbog pokušaja ubistva u BiH. Nalazi se u kazneno-popravnom zavodu u Peći. Zanimljivo da BiH sigurnosne agencije navode i da su se Donata, Besnik i Liridon u proteklom periodu sastajali sa Benjaminom Delalićem, sinom čovjeka za čije ubistvo optužen upravo njihov otac. Iako su ga dovodili u vezu sa trgovinom drogom, te još 2012. godine završio na američkoj crnoj listi narkobosova, Kelmendi je dugo vremena, prvenstveno zahvaljujući utjecajnim prijateljima u političkim i policijskim krugovima, bio nedodirljiv. Dokazuje to i ovaj presretnuti razgovor između crnogorskog policajca i Vlatka Rakočevića, tadašnjeg šefa državne bezbjednosti, o kojem se Kelmendi poziva na Rakočevića, te Duška Markovića, crnogorskog političara. Zastavili smo jedno vozilo koje ima veće količine novca. Vlasnik je Naser Kelmendi iz Peći. Pa on se poziva na vas i na Duška Markovića. Pa ne zna šta da radimo s njim, recimo. Sa naftom radi, ja? A znate šta, radi se veće količine novca, ima oko 500.000 evra. Oko 500. Pa jesu, to on plaća da li gošu, ovaj naftom. Dobro, veli, izvinite što sam vas masakirao, pa ja Marka zva, pomarat će vas, znam, kaže, zovite Vlatka Rakočevića, on će to završiti. E, u redu, pozdravljam vas. Iako je zadokumentovani sveukupni iznos prometa između 2001. i 2013. godine na brojnim računima porodice Kelmendi 4 milijona i 412 hiljada eura, Kelmendi je za sebe uvijek tvrdio da je samo trgovac, a svoje imovinsko stanje opisao kao prosječno. Nikad u životu drogu radio nisam. Nit me u životu interesovalo. Od 1998. godine Naser Kelmendi je punopravni građanin Bosne i Hercegovine. U BiH svijet biznisa Kelmendi je ušao 2002. godine kada je novcem bez porijekla počeo kupovati nekretnine. Najzanimljivija je hotel Casa Grande koji je kupio od Ismeta Omerbegovića za 1.800.000 maraka u gotovini. A upravo je ova činjenica i tada policijskim organima bila znak da Kelmendi, kupujući nekretnine, legalizuje prljav novac. Milioni dolara i eura sa raznih su strana svijeta stizali na njihove račune. Zlostavljali su i pljačkali radnike svoje lažne firme. Prali su novac za sebe i druge. Božo i Milan Vučenović zadugo ne bi trebali ljetovati u jednom od 7 stanova koje su kupili samo u Herceg Novom. Prvi dio priče, od Azerbejdžana do ovih dana. Amarildo Gutić. 13 ih je na optuženičkoj klupi suda Bosne i Hercegovine. Božo Vučenović, Milan Vučenović, Rade Ljubičić, Saša Lipovac, Safet Turanović, Rasim Turanović, Nenad Tatić, Slaviša Kojić, Zoran Dmitrović, Zoran Kalajđić, Novak Čirić, Nedeljko Vučenović i Miroslav Vučenović. Milan Vučenović optužen je za pranje novca, njegov brat Božo i za pranje novca i trgovinu ljudima, a ostali uslovno rečeno samo za trgovinu ljudima. Sve je počelo novembra 2009. godine. Oko 800 radnika angažovanih na gradilištima u Azerbejdžanu, među kojima i 90 iz Bosne i Hercegovine, zavapilo je zbog nehumanog postupanja. 90 je nas. Adin toalet. Adin toalet lepci. Adin kupatilo. Voda niks. Sada imamo 7-8 čovjek, boli stomak.
Mi nemamo kome obratiti, doktore, mi će vu. Dolazak predstavnika OSCE-a i snimci Slobodne Evrope potvrdili su njihove navode. Pretrpane prostorije, loša ishrana, prekovremeni rad na velikoj vrućini, bez liječničke pomoći. Bili smo kao logor. S obzirom da smo bili ograničeni u svemu i u samim razgovorima, morali smo biti zadovoljni. Deli smo u jednu sobu, smo bilo nas 25 do 30 ljudi. Znači nisi mogu izaći. U jednoj kući smo stanovali, tako su dva sprata puna. Znači oko 70 ljudi je bilo u jednoj kući. Recimo, vode nismo imali dovoljno za higijenu. To je kad dođeš posle da se istuširaš bar malo. Jednostavno nisi. Znači, sve što se moglo desiti, najgore to mi se desilo. Uzalud su se radnici iz naše zemlje, uglavnom sa područja Gradiške, Fojnice i Žeminica, žalili vlasnicima firme Serbaz, za koju su bile angažovani. Direktora Božu Vučenovića nisu doticali ti problemi, pa je tako reagovao i na vijest da misija OSCE-a dolazi na gradilište, te da će se radnici požaliti na uslove rada. Uđe ti ambasador, uđe on mamu tvoj, pa njemu to reći. Evo, uđe da dođe, čekamo ga svaki čas. A ovdje si ležao i tražio da odeš raditi. Ja ležu. Sve što imate, bit će vam zapljenjeno. Da te nisam ja digao, da te nisam mobilizao, pa te poslao. Uđe svoju familiju i majku. Vidimo se još, Bog da. Upam! Vidimo se kako se, kako da se neće uvidi. Nisu prevareni samo za uslove života. Plate su im bile višestruko umanjene odnosno dogovorene prije polaska u Azerbejdžan. Umjesto 8 do 10 dolara po satu plaćeno je najviše 5. Ni takve plate mjesecima nisu dobijali. Pri tome i novčano su kažnjavani za svaki pogrešan korak, na gradilištu i u slobodno vrijeme. Nadzornici su ih pratili, fotografisali, kažnjavali. Ljudi su radili po 48 sati i odmori 8 sati i opet ide 36 sati da radi, jer se gonilac to završi, da ne budu penali, navodno. Da, znači ono sve što je mimo pravila, nepospremljen krevet ili slučajno da se oslonite negdje, da sjednete u toku radnog vremena, bilo je od 100 do 500 dolara. Tamo smo bili, maltene, hajmo reći, robovi neki. Bili smo primorani da radimo po 24 sata, s tim ako slučajno sjednemo iz nemoglosti, oni su nas kažnjavali po 500 dolara koji su nazivali štrafom. Bile su tamo šefovi koji smo se mi bojali, bilo je preko 500 radnika kada smo ako nismo stigli na pauzi da jedemo, mi smo bili kažnjavani ako zakasnimo 5 minuta. Međutim, od 500 ljudi nismo mogli nikad maltene stići da ti jedeš, jer moraš tamo zakasit ćeš, izgubit ćeš dnevnicu koju radiš. Građevinska firma Servas Project and Construction vlasništvo je Milana Vučenovića i Dejana Cvetkovića, državljanina Srbije. Od 2007. godine angažovana je na nekoliko velikih građevinskih projekata u Azerbejdžanu koje je finansirala tamošnja vlada. Za izvođenje radova bio je odgovoran Milanov brat Božo Vučenović. Firma je u Azerbejdžanu registrovana kao ogranak kompanije Acora Business iz Britanske zapadne Indije. Preko nekoliko, uglavnom nelegalnih posrednika, angažovani su radnici iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Makedonije. Nezaposleni u teškoj materijalnoj situaciji prihvatali su sve uslove. Prethodno su plaćali 100 do 400 maraka samo da budu na listi za odlazak u Azerbejdžan. Prva dva mjeseca odrađuju putne troškove, pasoši im bivaju oduzeti po dolasku. Postajali su zarobljenici vlasnika Serbaza. Imao sam smrtni slučaj. Kada sam tražio da se povratim, da dođem na dženazu, umro mi je brat. Nije mi bilo omogućeno da dođem. Lično sam Radeta i Božu pitao, molio. Bio cijeli dan pred upravom kod njih, gdje mi nisu dali moj pasoš da se svojim parama lično vratim. Imam dokaze da mi se to desilo sve tamo. No dokazi neke druge vrste i znatno konkretniji prikupljeni su nakon obijene međunarodne istrage inicirane upravo potkradanjima radnika. Pokazat će se da je u pitanju mnogo krupniji kriminal od potkradanja radnika i loših uslova njihovog rada. A samo zakidajući na platama i izmišljenim noćanim kaznama, potom neplaćanjem dozvole boravka i radnih dozvola, Vučenović su inkasirali gotovo 6 miliona maraka i u sudnici pred kamerom sve negiraju. Borimo se da dokažemo istinu. Da ne vjerujemo opet da ponovim da ne vjerujemo u institucije.
nem se ni upustili u to. Mi smo pošteni ljudi. O poštenju najbolje govore i tragovi novca koji je uplaćivan, podizan sa računa Bože i Milana Vučenovića. U periodu od marta 2009. do decembra 2011. godine na njihove račune otvorene u jednoj banci u Crnoj Gori transversano je oko 10 miliona dolara i 2 miliona eura. Uplate su izvršene sa računa fiktivnih kompanija iz Paname, Hong Konga, Belizea, Kipra te fizičkih subjekata iz Azerbejdžana. Novac je potom završavao na njihovim i drugim privatnim računima u bankama u Srbiji, Makedoniji, Gruziji te Bosni i Hercegovini. Tako je na devizni račun Bože Vučenovića u ovdašnjoj banci prebačeno 7,8 miliona dolara i pola miliona eura. Osnov priliva ovih sredstava su doznake po nalogu offshore kompanija, gdje nije jasna legitimna poslovna svrha, a koji se pravdaju uplatama po fakturama za opremu, uplate za građevinsku robu, uplate za tekstil, uplate za projekat Expo, te doznake od fizičkih lica na ime financijske pomoći, donacija, povrat ranije datih pozajmica, te prenosa vlastitih sredstava s računa Vučenović Milana iz Moskve, dok ostale prilive na deviznom računu čine prenosi sa štednih računa Vučenović Milana i konverzija valuta. Najviše transakcija bilo iz Paname sa računa Sedal Holdinga. Navodni predsjednik ove kompanije Ivan Antonio Molina Alvarez evidentiran je kao odgovorna osoba u čak 115 raznih firmi. Iz Paname je potvrđeno da firma Sedal Holding nema licencu ili trgovačku registraciju niti novčanih transfera u ovoj zemlji. A Sedal Holding je na lični račun Bože Vučenovića otvoren u jednoj crnogorskoj banci uplatilo niz doznaka. Ilustracije radi u 2011. i 21. juna uplaćeno 100.000 dolara, 23. maja isti iznos, 21. aprila 150.000 dolara, isto i 1. aprila, a takav niz bio i prethodne godine, kao i na račune Milana Vučenovića u Crnoj Gori, ali i u Srbiji. Račun Vučenović Bože otvoren u Banka Inteza Beograd, pravno lice Cedal Holding, Panama, je dana 29.4.2010. godine uplatilo iznos od 50.000 američkih dolara, 10.11.2010. 50.000 dolara, 16.3.2011. godine iznos od 100.000 eura, dana 28.3.2011. godine 100.000 eura, 9.6.2011. godine iznos od 100.000 američkih dolara, sve sa svrhom doznake za opremu. Novac je iskorišten za kupovinu akcija firmi, ugostiteljstvo i turizam te planinsko dobro u Gacku. Istovremeno se transfer novca prikazuje kao pozajmica ovim i firmi Boki Vučenović iz Gradiške, preko koje je Božo Vučenović nabavlja 42 motorna vozila. Kupuje kuće i imanja na području Gradiške. Milan Vučenović istovremeno u Herceg Novom kupuje 7 stanova. Sve se to dešava od 2010. i 2011. godine. No tužilaštvo Bosne i Hercegovine je tokom financijske istrage, u kojoj je bilo uključeno 11 zemalja, prikupilo dokaze o nizu transakcija iz države u državu preko niza banaka i potom kupovnije nekretnina koji ukazuju na pokušaje pranje novca. Shvativši da se steže obruč, u maju 2013. Milan Vučenović, koji je tada boravio u Rusiji, saradniku Zoranu Kalajdžiću putem telefona govori da je potrebno prodati što više imovine u Bosni i Hercegovini. Istovremeno mu saopštava da je osoba koju naziva poglavicom zaprepaštena istragom u vezi sa radnicima u Azerbejdžanu. Koja je poglavica, još nije poznato. A ne znam, ja to sam nešto, neke poruke, neke razgovore, nešto hvatali, ja ne znam šta je. Postoje navodi da Vučenovići nisu dovoljno platili određenim osobama iz vrha vlasti u Azerbejdžanu za poslove koji su dobili u ovoj zemlji ili dali procenat za novac kojeg su ukrali radnicima. Zaista je teško povjerovati da je toliki broj neprijavljenih radnika mogao biti angažovan bez podrške utjecajnih osoba. Sa Azerbejdžanom niki problema nismo imali što se tiče vlasti u Azerbejdžanu. Onda je što se desilo, desno sami znate. Znači, poglavica je ovdje, nije tamo. Koliko Božo Vučenović i ostali optuženi imaju razloga za smijeh, bit će poznato na kraju sudskog procesa, u kojem trenutno radnici koji su radili u Azerbejdžanu svjedoče o tome za koliko su novca prevareni i kojim su nehumanim uslovima rada i života bili izloženi. Pričom i fotografijama ukazuju da nisu imali adekvatno liječenje. Božu Vučenovića zatekli smo u bolnici u Gradiškoj. Požalio se kako je do početka sudskog procesa bio zdrav, a da sada pije 15 tableta dnevno.
Kaže da mu je teško osigurati sredstva za liječenje jer mu je blokirana sva imovina. Ni auto ne može registrovati. U žalopojkama o svojoj teškoj financijskoj situaciji nije se sjetio radnika svoje doskorašnje firme koji su mu radili i zaradili u Azerbejdžanu. Skandali u Ministarstvu vanjskih poslova naše zemlje imaju kontinuitet. Novac misteriozno nestaje, a zabrinutih nema. Ministarstvo spornih poslova. Nedim Hasić. Veliko pospremanje u Ministarstvu vanjskih poslova. Posljednje pripreme za dolazak novog državnog ministra. Spreman je i crveni tepih. Spreman i odbor za doček. Spreman i novi automobil za novog ministra. Novi ministar već pod službenom pratnjom. Odlazeći, relaksiran, došetao je posljednji put do starog radnog mjesta. Kad se vraćam? Sačkam. Nakon Mladena Ivanića, PDP-u ponovo pripadaju vanjski poslovi. Prvi dojmovi za uobičajene komentare. Za sada imam ograničene informacije, naravno, pripremio sam se koliko sam mogao. Pravu sliku ću imati kada uđem unutra i kada napravim jednu vrstu snimanja stanja, pa onda ćemo moći detaljnije razgovarati. No, nisu svi bili tako dobro raspoloženi. Prije desetak dana ovo je ministarstvo potresla velika afera. Od službenika Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine ukradeno je 50.000 maraka. Sve se desilo na putu od banke do zgrade Ministarstva vanjskih poslova. Kantonalna policija Sarajevo još traga za počinioce. Pljačka još uvijek nije rasvjetljena. U Sarajevskom kantonalnom tužiteljstvu čekaju izvještaj kantonalne policije. Obavještavamo vas da pripadnici MUP-a kantona Sarajevo intenzivno tragaju za počiniocom tog krivičnog djela, a sve pod nadzorom kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo, koje je izdalo određene naredbe u cilju što bržeg i lakšeg otkrivanja počinioca, odnosno rasvjetljavanja konkretnog krivičnog djela. Napominjemo da izvještaj o počiniocu krivičnog djela još nije stigao u ovo tužilaštvo od strane MUP-a kantona Sarajevo. Izvještaj čeka i novi ministar. Detalje skandala ne zna. Te informacije znam samo iz medija. Naravno da je meni stalo da takve stvari se razriješe bez obzira što su bile ranije. I mislim da pogotovo evo, kao primjer događaja tog gdje je došlo do jedne pljačke u sred dana ovdje u strogom centru Sarajeva su stvari koje se ne bi smjele dešavati. Sigurno da ću, evo, kad vidim kakva je stanje i kakva je struktura, uraditi sve da se takve stvari ne ponavljaju. Nešto više detalja o uličnoj krađi državnog novca ima doskorašnji ministar. Tu je došlo do utvrđivanja činjenica, da vidimo kako je čovjek išao sam, ako po propisu idu dvojica. I tu je došlo do nesaglašnosti između čovjeka koji je išao sam i onoga koji mu je neposredni rukovodilac koji mu je dao nalog da to uradi. Pa to su dva čovjeka, mislim, dva uposlenika Ministarstva vanjskih poslova, dakle neposredni izvršilac kojim se desilo to koji je otišao sam, a nije otišao s drugima, a nekad su išli zajedno. Taj dan nisu otišli zajedno. I rukovodilac koji daje nalog da odeš da to uradiš. I sada je, ja sam ono kao ministar mogao da uradim dvije stvari. Prvo da insistiram od nadležnih organa da radi svoj posao kantonalni MUP tužilaštvo. Nažalost, nemam još povratnu informaciju, nisam dobio nikakav konkretan odgovor od njih da su završili taj slučaj. Osoba iz institucije bio je blagajnik Ivica Merlo. On je 24. februara ove godine oko podneva izašao iz banke. Bio je sam, u torbi 50.000 maraka. Novac je nosio u MIP. U blizini banke u susret mu dolazi nepoznata osoba. Događa se ono što nije očekivao. Ili možda jeste. Jasno je, to ne treba biti Sherlock Holmes. Da znaš kad čovjek izlazi i nosi pare sa sobom, da to nije mogao slučajni prolazni da ga zaustavi i kaže pucat ću ako mi to ne daš. Dakle, očigledno je da se radilo o organizovanoj dojavi. Da li je to uradio neko iz ove institucije, to treba da utvrde nadležni organ.
U sarajevskoj policiji ne žele govoriti o detaljima istrage koja još uvijek traje, no ponešto smo ipak uspjeli saznati. Recimo, ono što istražitelje navodi na trag da je pljačka bila osmišljena, ali slabo režirana, jer je blagajnik tokom ispitivanja dao dva različita iskaza, te se još uvijek ne zna da li je namjerno ili hotimice izbjegao propisanu proceduru. A procedura je nalagala da, kada ide podići novac iz banke, sa sobom mora povesti naoružanog zaštitara. A Merlo je išao sam. To je uopšte moguće u svim institucijama i takvih primjera imamo. Problem je što za sve ove godine mi u toj našoj silnoj demokratiji i pravilnicima nije nikad i nigdje nije uspostavljen sistem odgovornosti. I sad kad sve vratimo šta se dešavalo, ne samo u Ministarstvu inostranih poslova, nego i ostalim institucijama i pored ovakvih velikih događaja, niko nikad ni za što nije bio odgovoran. U MIP-u još uvijek nema odgovornih. Protiv Veljka Obrenovića, šefa odjela za financije i osobe koja je nadređena blagajniku Merli, pokrenut je disciplinski postupak. Selma Užičanin, doskorašnja šefica odjela za opšte poslove, navodno je smijenjena sa te dužnosti. Kažemo navodno jer je Užičanin premještena na drugu poziciju. Sada je uposlenica odjela za multilateralne poslove. Doskorašnji ministar tvrdi, to je sama tražila i tu je poziciju itekako zaslužila. To je malo neobičajeno, jer znate, ljudi vole da se bave opštim poslovima. Iz hiljadu razloga. Eto, ona ne voli time da se bavi, ona je to radila s namjerom da uradi časno i pošteno taj posao, odlično je taj posao radila. Što kažu, meni je drago ako će ona u svojoj daljoj karijeri da ispuni svoje očekivanja kao jednog kvalitetnog diplomata, to sigurno jeste. Selma Užičanin stigla je u ministarstvo nakon što je Legumđija drugi put imenovan za ministra prije 3 godine. Nakon rata radila je u MIP-u, pa otišla iz ministarstva u jednu ovdašnju banku, pa se vratila zajedno sa Legumđijom. Nije tajna, Užičanin je bila Legumđijina najbliža suradnica. Nije također nevažno, Užičanin je jedna od najboljih prijateljica njegove supruge Amine. Pa mislim, to su gluposti, mislim, znači što ne dime, optužba je sada, a više nije optužba što kažu da ti je žena ili dijete, sad je optužba da ste kućni prijatelj. Mislim, to je stvarno neozbiljno. Selmu ja, ma kakva kuma, nemojte biti smije, pa joj, koliko sam ja kumova imao po ovim medijima, ljudi moji, pa mislim, znate li vi da je Bogić Bogićević meni kum? Ali vidite, niko me optužuje, ne optužuje da mi on kum. Interesantno. Nema privatni biznis. Ja nema privatni biznis. Znate li da je Željko Komšić kum mom djetetu? Eto, pa što ga ne optužuje? Što mi ne optužuje da ima takvog kuma? Jel? Dakle, nemojte puste. A optužuju se ljudi koji su usput rečeno časni ljudi. Nove dužnosti imat će i doskorašnji Legumđijini savjetnici. Legumđija ih je imao manje no što je na to imao pravo, ali će i nakon njegovog odlaska ostati uposlenici MIP-a. Njegov šef kabineta Igor Lincner odlazi u Brisel, baš kao i savjetnica Danijela Babić. Aida Hota i Sanja Tančica, sestrična Lidija Korać, donedavne potpredsjednice SDP-a, ostaju raditi u sarajevskom sjedištu MIP-a. Sad je vijest što imam još 2 savjetnika koji su tu i koji su između ostalog kao državni službenici, kao diplomati, koji imaju završene u inostranstvu magistarske studije, koji imaju ponude iz međunarodnih institucija da tamo rade, što sada oni će u Ministarstvu vanjskih poslova da nastave da rade. U isto vrijeme, dok je rešavana savjetnička križaljka, MIP je potresao još jedan skandal. Naime, otvorena istraga o krađi novca sa računa MIP-a u Crnogorskoj banci. Naime, dok je u toj zemlji ambasador bio Izmir Talić, 50.000 maraka sa računa banke neovlašteno je podigao vozač ambasade. Kako se sumnja, vozač je krivotvorio Talićev potpis i tako za sebe podigao novac. Detalji istrage još naravno nisu poznati, ali je vozač navodno izvjesni Aleksandar Danilović Zapala, koji je nakon što je skandal otkriven, istoga trena iz Podgorice povučen na trag u Sarajevo. To je nedavno bilo. Nedavno je, dakle, ta činjenica, utvrđeno je da se desio propust, da je falsifikovan potpis ambasadora ili nije, i ja sam formirao odgovarajuću komisiju kada to treba da utvrdi. Vraćanje u Sarajevo će Daniloviću, kako sada stvari stoje, biti jedina kazna, jer nezvanično za njegov ostanak u MIP-u lobirali su mnogi, od njegovih poznanika do najviših političkih dužnosnika. Znajući kako su državni službenici zaštićeni pred zakonom,
teško je očekivati da blagajnik Merlo ili vozač Danilović uopće budu procesuirani. Vjerovatnije je da će ostati u službi. Kad uzmete kako su ti pravilnici i konačno, mislim, i to sad sve vidi, ti silni pravilnici kod nas što se pišu svi s takvom aglavuti, na kraju kad se podvuče crta, niko nije odgovoren. Niko nije odgovoran, a svi su odgovorni. Pomoćnici ministara i ostali državni službenici potpadaju pod Agenciju za državnu službu. U tom nekom trenutku kad bi rukovodstvo ministarstva, bilo kog, ne samo ministarstva unutrašnjih poslova, nešto je pokušalo, oni uvijek imaju neki drugi pravilnik koji je vezan na neku drugu instituciju. Tako da uopšte sav ta institucionalni sistem i ta reforma javne uprave koja traje, stalno smo na nekim početcima i nikad niko ni za što nije bio odgovoran i uvijek se po pravilu, čim vidite da se negdje osniva neka komisija, to je po onom Čačilovskom, ako nešto nećeš da riješiš, onda osnovi komisiju i od tog nema ništa. Neki će pak napustiti ministarstvo, makar njihov odlazak nema veze sa recentnim aferama. Tako dugogodišnja zamjenica ministra, mada je mogla ostati na toj dužnosti, nakon 15 godina napušta Sarajevo. Iako novi ministar tvrdi kako neće biti čišćenja. Pa ne bi ja nikako to nazvao ni čišćenjem, ni nekim sličnim terminom. Sagledat ćemo stanje i u DKP mreži i ovdje u centrali i donijeti odluke koje bude trebalo donijeti. A bivši ministar sada ima mnogo više slobodnog vremena. Više nije ministar, nije ni predsjednik stranke, nije ni poslanik u državnom parlamentu. Od sada će se, kako kaže, uglavnom baviti poslom koji najviše voli. Zato što sam bio i ostao profesor, moja rahmetli majka ima opće da kaže naš muž bio docent, vanredni profesor, redovni profesor, a možda jednom postaneš i ugledni profesor. Njegov nasljednik nije imao mnogo posla pri imenovanju novih ambasadora. Listu su mu već pripremili iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Novi ljudi u foteljama, ali ostaju stara pravila. Da uvijek ima onih koji će biti privilegirani. Poput recimo Harisa Lukovca, dugogodišnjeg uposlenika MIP-a, za čije su se ime godinama uvijek vezale afere u ovoj instituciji. Sada je imenovan za ambasadora u Jordanu, gdje se pridružio supruzi koja je u ovoj zemlji dobila posao. Kao što su bili skupa i u Briselu, gdje su zajedno službovali. Dakle, diplomatija za odabrane na bosansko-hercegovački način. Šume Tuzlanskog kantona tipičan su primjer ovdašnjeg poslovanja javnih preduzeća. Gubici se gomilaju, a novac se troši nemilice za prijateljsko stranačke poslove. Šuma šumarum kriminal. Omer Hasanović. Stabla nestaju, a preduzeće tone u više milijonske gubitke. Šume Tuzlanskog kantona su pred bankrotom. Gubitak je iskazan po izvještaju poslovanja 2 milijuna i 230 nešto hiljada. Jedan dio tog gubitka se odnosi na 2013. godinu. U takvu situaciju ovo preduzeće je dovela bivša uprava sa Refikom Hođićem na čelu. Protiv njega te Reufa Avdjebašića, direktora šumskog gazdinstva Konju Kladanj i Ramiza Vrabca, poslovođe u poslovnoj jedinici Gornja Drinjača, tužilaštvo Tuzlanskog kantona otvorilo istragu zbog zloupotrebe položaja. Iako istraga traje godinu dana, optužnice još nema. Propustili su da postupaju po godišnjim planovima za uklanjanje oboljelih stabala u ovom šumskom gradištu i procijenjeno da su na taj način, dakle, kroz smanjenu tržišnu vrijednost ovih oboljelih stabala pričinili imovinsku štetu ovom preduzeću u iznosu od 1.400.000 konvertibilnih maraka. Također, bivši, odnosno tadašnji direktor šumskog gazdinstva Kladanj i poslovođa u toj organizacionoj jedinici Ramiz Vrabac su osumnjičeni da su tokom od 2010. do 2013. godine nalagali svojim uposlenicima da izdaju određene drvnu građu, drvene sortimente većem broju osoba, a da zato nije postojala relevantna dokumentacija. U isto vrijeme Avdjebašić i Vrabac su bili i članovi nadzornog odbora kojeg ovog preduzeće trenutno nema. Prema ovom izvještaju bivšeg nadzornog odbora, uprava šuma Tuzlanskog kantona predvođena Refikom Hođićem i Reufom Avdjebašićem oštetila je ovo preduzeće za oko 10 milijuna maraka. Zbog nestručnog rukovođenja samo 2012. godine šume su u požarima oštećene za oko 6 milijuna i 600 hiljada maraka. Požari su i namjerno izazivani kako bi se prikrila enormna krađa šume i više milijonska pljačka ovog preduzeća. Ja ne znam gdje je požar kod nas bio ovdje, ja ne znam. Ja ne pamtim da je
od recimo 86. da je bilo na ovim prostorima značajnijih požara. Upravo u izbornoj 2012. godini za zagrijavanje radnika šumskog gazdinstva Konjuh kladanje je potrošeno ogrevnog i celuloznog drveta 1240 metara kubnih, dok je za 6 mjeseci, i to u zimskom periodu od 1. oktobra 2013. do 31. marta 2014. godine, potrošeno samo 351 metara kubnih drveta. Ostatak je potrošen na kupovinu glasova, a time je navodno potpomognuta izborna kampanja aktualnog načelnika Jusufa Čavkunovića, bivšeg direktora javnog preduzeća Šume TK i dioničara te firme. Zaista ne bih komentarisao jer su to zaista špekulacije. Bilo je nekakav dopis od MUP-a, tražili da dostavimo mi dokumentaciju. Mi smo to dostavili na vrijeme, znači nemamo nikakvog spora u to da se ta istraga vodi i se završi. Neposredno pred lokalne izbore 2012. godine na asfaltiranju lokalnih puteva i rekonstrukciji mostova prema procjeni bivšeg nadzornog odbora oprano je oko 1 milion maraka. Posebno interesantan ugovor o rekonstrukciji rekonstruiranog puta Ljeskulja rasadnik Toljšani, koji je preduzeće Šume Tuzlanskog kantona koštao 134.000 maraka. To je zapravo put do vikendice bivšeg načelnika Živinica Hasana Muratovića, koji je taj ugovor potpisao sa Šumama TK. Nama je bilo bitno da se kaže da su to nekakve u tom putu, su nekakve šumarske pare. I takvih 2-3 projekta je bilo. Znači, napravljeni su putovi, to možete snimiti. Ovaj jedan u kojem sam ja vidio učestvovati, to je put Kalesija Dubnica, odnosno prema selu Hraslom gore, i on je napravljen jednom dijelom. Tužilaštvo istražuje i taj slučaj. Mogu potvrditi da je jedna od tih radnji i upravo je to asfaltiranje lokalnih puteva. Dakle, ta prijava je stigla ovo tužilaštvo. Osumnjičeni u ovoj aferi i dalje obnašaju najznačajnije funkcije u ovom preduzeću, pa je tako Reuf Avdibašić, direktor najvećeg i najznačajnijeg gazdinstva Konju. Tražimo ga u kancelariji, ali tamo ga nema. Reuf je na terenu. Mislim da je gore otišao na Konju. Gore nema signala. No signal je ipak došao, ali Reuf odbija stati pred našu kameru. Pa ne znam, nisam sad prilici. Sad na terenu sam. Pa kad ćete se vratiti s terena? Ne znam. Reuf Avdibašić je siva eminencija šuma Tuzlanskog kantona. Samo na ugovor o djelu pred lokalne izbore potrošio je oko 500.000 maraka na angažman kadrova SDA, čiji je jedan od najutjecajnijih članova. Zahvaljujući njemu na sumnjiv način sirovinu za proizvodnju dobija Brenta Džavix, čiji je vlasnik njegov bratić Džavid Avdibašić, komandir policijske stanice Kladanj. Pod lupom tužilaštva je i ugovor između firme Forstmont i Šuma TK. Vlasnik firme Forstmont je tehnički direktor šumskog gazdinstva Konju, Alim Avdibegović, prvi Avdibašić pomoćnik. Na tim nestručnim i fiktivnim poslovima, prema policijskim podacima, šume Tuzlanskog kantona su oštećene za oko 30.000 maraka. Ako su pravili neke malverzacije, ja sam prvi za to, nek se to istraži, nek se još i dokaže. Malverzacije su napravljene i tokom nabavke 9 pari konja za vuču, koji su koštali ukupno 146.000 maraka. Tako je jedan konj koštao 8.000 maraka, mada se na tržištu mogao kupiti i po duplo manjoj cijeni. Možete kupiti konja i za 1.000. Šta je, zašto je on? Posebno je interesantan ovaj ugovor o nabavci kombibusa. Oglas za nabavku raspisuje tadašnji predsjednik nadzornog odbora Senad Selimbašić, koji je istovremeno i predsjednik općinskog odbora SDA Kladanj. Planirana cijena od 120.000 maraka se mijenja, pa se novom odlukom ta cijena korigira na 150.000 maraka, da bi u konačnici nabavka novog autobusa, koji je bio tehnički neispravan, koštala 174.000 maraka. Ja znam da je sad nešto grijanje tu, da je bilo problem, da se dorađivalo. Prvi autobus je bio neispravan, nije imao grijanja. Enormne novce menadžment je izdvajao i na marketinške ugovore, ali i na ugovore sa samim sobom. Naime, ovo je samo jedan od ugovora koji je bivši direktor Refik Hođić potpisao sam sa sobom i zaradio 700 maraka na realizaciji projekta registra rijetkih, starih i historijski značajnih stabala. Kad su u pitanju ovaj projekti, to su projekti koji su onaj eksterno finansirani projekti, onaj
od strane gdje smo mi ponudili uslugu izrade onaj projekata u kojoj su učestvovali onaj i drugi ovaj inženjer. Avdi Bašić, Hođić i Vrabac i dalje iz Sjene upravljaju ovim poduzećem, dok je na udaru aktualne uprave Nijan Čorbić, bivši direktor koji je ukazivao na kriminal u ovom poduzeću. Sadašnji VD direktor je pristao na poziciju VD direktora iz prostog razloga jer je u startu potpisao nepovoljan ugovor, odnosno sporazum za čuvarsku službu za 2 godine. Moje nepotpisivanje sporazuma za čuvarsku službu za te 2 godine, mislim da je osnov i sve ostalo se onaj u tom dijelu nadovezuje, što sam otvoreno možda progovorio o sanitarnom užitku kojeg sam evo onaj svojim dolaskom kazao da će ga na području kantona biti oko 200.000, što podaci sad onaj pokazuju, što sam javno progovorio da onaj na svaki kubik je preuzeće u gubitku radi neblagovremenog saniranja. Zbog toga, ali i brojnih štetnih ugovora, Avdi Bašić, Hođić i Vrabac su više puta saslušavani u kantonalnom tužilaštvu. Tu nemam nikakva komentara. Ja sam upoznat o tome slučajište. Tako da nemam šta komentarisati. Ništa nije želio komentarisati ni Senad Selimbašić, dugogodišnji predsjednik nadzornog odbora. Slastveni lovac za čijeg je mandata lovište kojim gazduje preduzeće privatizirano za samo odabrane ovdašnje političke moćnike. Senad Selimbašić, bivši zamjenik direktora kantonalne šumske uprave, je vlasnik agencije za intelektualne usluge Lov Projekt, koja upravo na ovom području pruža intelektualne usluge za izradu ekoloških i lovačkih projekata, koje finansira resorno kantonalno ministarstvo, a odobrava kantonalna šumska uprava. Sve je pogodno i za razvoj turizma, što je znalački iskoristio Ramiz Halilović zvani Rumeni, ratni profiter, kojim se pred sudom Bosne i Hercegovine sudi zbog ratnih zločina nad srpskim civilima u Kladnju. On je naime na sumnjiv način dobio 10 dunuma šumskog zemljišta za svoj turistički kompleks. Tome su mu, tvrdi Mujo Šarac, pomogli Sakip Šarac, brat Samira Šarca, bivšeg kantonalnog ministra za poljoprivredu i šumarstvo, koji je trenutno pomoćnik resornog kantonalnog ministra, i Jusuf Čavkunović, općinski načelnik. Taj načelnik, sadašnji, znači, je bio direktor SGA Konju nekada 2003. i 2004. godine, kada se gospodin Ramiz ovdje naselio, počeo nezakonito uz pomoć šumara Sakiba Šarca, koji je bio reonski lugar ovdje u to vrijeme, pokupio je svu vodu nezakonito i neplaćani dinar koncesije za milijone litara vodi, koji se isto tako nezakonito bavi kao formalno uzgojem ribe, a isti je samo preprodavac ribe. Isti je nezakonito sagradio potporne zidove, sužio rijeku korito rečice Barbus na 2 metra u dužini oko 200 metara, promijenio kompletan vodotok rijeke Barbus. Ono što sam vršio zamjenu, greškom je upisano na drugog čovjeka. Posle toga sam došao u poziciju da ovdje ništa nije nam. Šume Tuzlanskog kantona, koje su većinski državno preduzeće, prepoznatljive su i po stranačkom zapošljavanju, a ima i slučajeva nepotizma, pa je tako direktor Reuf Avdibašić u ovo preduzeće zaposlio svoga sina, koji je šef rasadnika Budim. Menadžment priznaje da se radnici zapošljavaju bez konkursa, ali napominju da je sve opet po zakonu. Hvala za pažnju, mreža je i narednog petka. Doviđenja.